Pripremili smo kompletne podatke kad su u pitanju poslovanja na teritoriju našeg regiona i sa broj prometa sa inostranstvom. Imaju nekakve stvari koje su ohrabrujuće, imaju nekakve stvari koje zabrinjavaju. Znači, u sklopu svega ovoga što se dešava u svijetu, nažalost nas mnogo što ne može da zaobiđe, imamo pad proizvodnje. A za 3,8% imamo pad proizvodnje za ovih prvih 5 mjeseci. Mislimo da postoji mogućnost da se to nadoknadi, ali ćemo da vidimo. A ono što je pohvalno jeste da je izvoz rastao za 25%, a uvoz za 9,9%. Znači, generalno, kad pogledamo, taj odnos mnogo bolji, kvalitetniji, korisniji u našem slučaju nego u prosjeku, nego u Srbiji. Pokazalo se sada da ona dugogodišnja strana ulaganja, strane investicije, na sreću ili na žalost, kako će to ko da uzme, vraćaju neke rezultate kod nas i zbog tog imamo jedan paradoks koji pokazuje da rast izvoza je 25%, a pad proizvodnje 3,2%. Nije se odrazilo do sada na zarade, zarade su čak na istom nivou kao prošle godine od tih 5 mjeseci, s tim da od sutra, u stvari od prije 2 dana, već u avgustu, će se morati izvršiti te promjene i sad generalno, htjeli ne htjeli, svi oni koji, uslovno kažem, nisu bili vjerni svojim firmama, imat će manje zarade. Znači, zakon je jasan i poslodavac može, hoće ili mora po zakonu isplatiti minuli rad koji ne smije biti manje od 0,4% po godini radnog staža, samo za one godine koje provodi kod njega. Znači, ako je neko proveo u nekoj firmi 20 godina, a prešao sad u nekoj drugoj i radi 10 godina, njemu je zarada za 10% manja. Što se tiče razmjene s inostranstvom je zaista dobro i neđe smo za prvih 5 mjeseci blizu 675 miliona dolara, ali je jako pohvalno to da je i dalje trend prometa sa zemljama Evropske unije, koji je neđe oko 76%, ali ukupni taj promet je bio 40% sa Njemačkom i imamo izuzetno dobar suficit. Znači, te još dvije stvari koje su mnogo bitne došle su sad do izražaja na koje smo mi ukazivali. Znači, strane investicije, drugo, te strane investicije su opet vezale neku vezu proizvodnje sa svojim matičnim firmama ili sa firmama sa kojim su oni radili i za proizvode je riješen plasman. One firme koje se bore, koje su žilave na našem regionu, koje su došle do preko 51% svog prometa sa inostranstvom, su riješile svoje neke probleme u smislu likvidnosti koje su najopasnije i najgore, plasmana i tržišta koje se u ovom slučaju vide i sigurnost. Znači, toliko su kvalitetno pravljene ti ugovori sa inostranstvom i poslovni odnosi koji daju sigurnost u dijelu naplate. Znači, smanjuje se ta stopa nenaplativih sredstava. I vjerovatno ćemo imati jednu vrlo interesantnu stvar ove godine, o tome ćemo i pričati, što će morati definitivno po ovom zakonu koji je trenutno u parlamentu o stečaju da se raščiste mnoge stvari, jer je to presipanje i šupljeg u prazno i nekorekcija bilansnih pozicija i banaka i mnogih firmi će da napravi dosta čistilišta, jer je nemoguće nešto da se vuče i razvlači godinama i onda nestane. Nestane od radnika, nestane od povjerilaca, nestane od države. Upravni odbor Regionalne privredne komore je na današnjoj sednici doneo i odluku o prihvatanju sporazuma o saradnji na promociji privrednih subjekata članica komore na privrednim sajmovima u Republici Hrvatskoj i Srbiji. Pazite, mi imamo jedan izuzetno dobar odnos, korektan odnos i sporazum o saradnji sa komorom Osijeka. Posle sondacije koje smo imali na terenu sa privrednicima, došli smo do jednog utiska koji je zaista neminovan, a i želja privrednika, možemo da ostvarimo, i napravit ćemo jedan reciprocitet, zato i pravimo taj sporazum o saradnji, da za sajmove koji su bitni u Osijeku i u Hrvatskoj, u Subotici i u Srbiji, napravimo reciprocitet između komora,
da se komore uključe u tom nivou, ako treba da se pokriju kompletni troškovi, ali da firme, recimo na sledeći sajam Osijek, koji imaju štand od 50, 60, 100 kvadrata, i da oni o tome ne razmišljaju ništa. Isto to ćemo mi da uradimo kod nas za hrvatske firme, ili tvrtke, kako oni kažu. Znači da s te strane i pomognemo da se oni više fokusiraju u onom dijelu svoje saradnje, kooperativnosti i trećih tržišta, a da u ovom dijelu pomognemo, jer se pokazalo i sada širom svijeta da su ipak sajmovi neprevaziđena stvar kad su u pitanju plasmani, trgovine, prezentacije novih proizvoda, novih aktivnosti i novih ugovora.